Iz kasa zemalja Evropske unije od 2007. godine za sektorske projekte i pomoć BiH izdvojeno je 630 miliona eura. Međutim, aktuelnom politikom jačanja entiteta na štetu države, ostali smo uskraćeni za značajne sume novca. Niko više ne može računati ni jedne jedine marke ako ne dobijete program integrisanja ili njihov pritisak se odle. Program integrisanja, on je u finalnoj fazi, on je kroz komisiju, onaj, znamo da je to tako, ali treba postići, nažalost, politički konsenzus, to su ogromna sredstva i niko vam nema podatak onaj koliko je tih sredstava, nažalost, iskorišteno. Vlade Švedske, SAD i Češke farma projektom otvorile su vrata ino tržišta domaćim poljoprivrednicima, omogućivši im ekstra zaradu. BiH nema ministarstvo poljoprivrede na državnom nivou, pa je značaj ovakvih projekata još veći. Ovo danas što imamo vrlo teško ili čak nemoguće bi bilo postići da nije toga bilo. Pokretački kapital iskorišten je za proširenje kapaciteta i zadovoljavanje sve većih interesa potrošača. Ja sam već napravio probnu proizvodnju sa tri vrste takvih sireva i mogu vam reći da je reakcija na tržištu itekako povoljna. A nama se proizvodnja povećava, potražnja je isto se povećava, oni su nama pomogli puno u marketinškom smislu. Kroz projekat Farma privrednici su do sada ostvarili skoro 95 miliona dolara. Naša trenutna četvrogodišnja strategija od 2010. do 2014. godine zahtjeva ulaganja od 20 miliona eura godišnje, što je 80 miliona tokom 4 godine. Uz podršku Češke u narednom periodu plasman BiH proizvoda biće osiguran i na zahtjevno evropsko tržište, što će olakšati prevazilaženje krize ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju. Veliki projekat za u stvari obuku i certifikaciju laboratoriji i testiranje mlijeka, tako da bi bilo moguće dobiti neke akreditacije za izvoz mlijeka i meda iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Njemačka organizacija za međunarodnu saradnju u proteklih 17 godina fokusirana je na ekonomski razvoj i podršku civilnom društvu. Najnoviji projekat je naknadno sticanje osnovnog obrazovanja odraslih. Jedan od ciljeva projekta i iniciranje izrade liste potencijalnih donatora koji bi doniranjem određenih sredstava sufinansirali polaznike. Sva pomoć prijateljskih zemalja i napori na ostvarenju euroatlantskog cilja BiH bit će uzaludni ukoliko sami ne ispunimo postavljene zadatke. Neophodna je ustavna reforma da bi zemlja postala funkcionalnija i da bi mogla izvršavati svoje obaveze. Samo za ovu godinu Evropska unija predvidjela je 100 miliona eura pomoći Bosni i Hercegovini. Na nama je da li ćemo riješiti unutrašnje nesuglasice ili će nam potreban novac ostati nedostupan.